Dok nezvanična saznanja govore da ni posle 5 mjeseci nisu nađeni nikakvi materijalni tragovi da su djevojčicu ubili osumnjičeni, u tužilaštvu kažu da su analize još u toku. Više tužilaštvo u Zaječaru analizira sva dospjela vještačenja DNK tragova i GPS signala u slučaju ubistva dogodišnje Danke Ilić, nakon čega će o svemu obavijesti javnost. Ne možemo ni da potvrdimo ni da demantujemo nezvanične navode da nikakvi dokazi nisu nađeni, jer još analiziramo rezultate vještačenja. Rečeno je za naš list u Zaječarskom tužilaštvu. Ipak nezvanična saznanja govore da ni ove analize kao ni prethodne nisu pokazale da postoje dokazi da su osumnjičeni Dejan Dragijević i Srđan Janković djevojčicu oborili službenim vozilom JKP Vodovoda, zatim unijeli u auto i njeno tijelo bacili na deponiju. Ukoliko bi to zvanično bilo potvrđeno, značilo bi da ne postoje nikakvi dokazi koje osumnjičene mogu povezati sa Dankom, pa čak ni da je dijete ubijeno. Podsjećamo, tužilaštvo od vještaka tražilo da analizira veoma veliki broj tragova izolovanih iz kuća osumnjičenih, kao i sa svih predmeta nađenih u njihovim domovima koji su mogli biti upotrebljeni za ubistvo i za prikrivanje tijela. U prvoj grupi dostavljenih analiza vještačeni su tragovi izuzeti sa spoljašnosti i unutrašnjosti automobila kojim je, kako se sumnja, Danka udarena, ali na njima nije nađen ni jedan trag koji bi te sumnje potvrdio. Tužilaštvo je zatim zahtijevalo da se analiziraju tragovi sa garderobe osumnjičenih, sa alata i raznog oruđa nađenog u njihovim kućama, sa testera, sekira i noževa. Saznanja koja se zvanično još ne potvrđuju ukazuju da nigdje nije nađen nikakav biološki trag Danke Ilić. Tužilaštvo ima još nepuna 2 mjeseca da okonča istragu i da do početka oktobra podigne optužnicu ili će osumnjičeni po sili zakona morati da budu pušteni iz pritvora. Obojica su, nakon što su prve analize pokazala da ne postoje dokaze koji ih terete, dali iskaz u kojima tvrde da nemaju nikakve veze sa ubistvom Danke i da dijete nisu nikada vidjeli. U spisima predmeta i dalje stoji prva izjava Dragijevića koji je kazao da je vozilom tog 26. marta upaljao Janković, da su udarili dijete na putu u Banjskom polju, zatim je ubili i riješili se njenog tijela, te je, koliko je poznat, jedini dokaz ubistva Danke Ilić. Postupak od početka izazvao veliko interesovanje javnosti, pa su u medijima objavljivane mnogobrojne neodgovorne i ishitrene izjave političara i analitičara koje su nesumnjivo otežale rad tužilaštva i utjecala na ponašanje osumnjičenih. Nasilna smrt Dalibora Dragijevića, brata osumnjičenog Dejana Dragijević, koji je preminuo u policijskoj stanici tokom saslušanja zbog sumnje da je pomagao bratu da ukloni Dankino tijelo, dodatno opteretila inako težak postupak. Iako je od tada prošlo 5 mjeseci, tužilaštvo u Nišu koje vodi istragu smrti Dragijevića još se ne oglašava da li je utvrdilo ko je za taj zločin odgovoran. U međuvremenu neki mediji su objavili izjave članova porodice Danke Ilić koji tvrde da posle svega sumnju da je ona ubijena i da se nadaju da je negdje odvedena i da je živa. Pominje se izvjesna objava na društvenim mrežama koje je navodno član porodice jednog od osumnjičenih napisao da je djevojčica odvedena u Düsseldorf u Njemačkoj.